Postignut dogovor o rješenju problema rudara rudnika mrkog uglja Zenica. U dnevniku sa gostima govorimo o rješenjima trenutne krize u rudnicima i mogućnostima financijske konsolidacije. Nema dogovora između vlade i prosvjetnih radnika u Unsko-sanskom kantonu. Sud donio rješenje po kojem se štrajk u osnovnim školama mora prekinuti. Radnici propalih tuzlanskih giganata i dalje traže svoja prava. Ne smiruju se reakcije na plan izraelskog premijera da anektira dio okupirane zapadne obale ukoliko naredne sedmice pobjedi na izborima. Poštovani gledalci, dobroveče, pratite treći dnevnik. Poslije više od 33 sata provedenih u jami, rudari su izašli na površinu nakon što je postignut dogovor na sastancima u Sarajevu o rješavanju njihovih problema i potraživanja. Dogovoreno je da će sutra biti isplaćen topli obrok, a da će plaće biti uplaćene kada je i rok 15. septembra. Ostali problemi će biti rješavani u naredna dva mjeseca. Radost zbog ispunjenih zahtjeva komorati nisu krili, ali ni ogorčenje zbog situacije u koju su bili dovedeni. Može pričat ko šta hoće, država ne valja. Oni su, ja sam jučer rekao Sarajevu, za svoj nerad sve uredno naplatili i doprinose i tople obroke, a ne radi ništa. Ništa ne radi za ovaj narod u Bosni i Hercegovini. A mi radimo i skopamo 15-18 hiljada i nama nema, njima ima. I sad, znači, ova bjeda mora da ispašta za to sve. A mi smo najmanji krivi. Nećemo znači, ispaštati više, nek se ne igraju sa nama. Pljeskom je dočekan i predsjednik krovnog sindikata rudnika mrkog uglja. Ono što direktor garantuje jeste na osnovu ovoga da sutra u toku dana će biti realizovana isplata toplog obroka i da plata isto tako bude ova 15. kad vam je taj rok isplata. Akutni problem je riješen. Hronični će najavljeno i biti rješavani u naredna dva mjeseca. Zenički, kao i komorati u drugim rudnicima i sastava koncerna, nadaju se da neće morati zatvaranjem u metanske jame se boriti za svoja prava. Nadležnima poručuju, raščistite odnose u svojim redovima i radite ono za što ste plaćeni. Tražite sistemska rješenja za rudnike. Da nisu za radikalnim mjerama posegli samo zbog ugroženih prava na plaće i naknade, pokazali su u revirima pogona Raspotočje, gdje je već neko vrijeme zbog prodiranja vode ugroženo široko čelo. Radimo na tim poslovima odvodnje, spašavanja, na odpumpavanju vode. Moramo se i boriti i tražimo svoja prava. I rudari Stranjana pogona, čije je zatvaranje najavljeno, spremni su se boriti za svoja radna mjesta. Neka oni rješavaju u čemu je gubitak napravljen. Ako on misli tonu kupovati po 50 maraka, mi ćemo svi biti gubitnici. Od toga nema ništa. U proteklih 30 sati zbog boravka u metanskim jamama karakterističnim po rudarskim nesrećama, posebno nakon odluke o štrajku glađu, 7 komorata je zatražilo medicinsku pomoć. Nakon intervencije, jedan je upućen u kantonalnu bolnicu, a ostali na kućni oporavak. Dogovor o deblokiranju računa rudnika mrkog uglja Zenica dogovoren je na sastancima u Elektroprivredi Bosne i Hercegovine i zgradi vlade federacije. U naredna dva mjeseca bit će utvrđena budućnost ovog rudnika. Cjelodnevni sastanci kako u zgradi Elektroprivrede BiH, gdje su se sastali rukovodstvo ovog preduzeća i rudnika u Zenici i Brezi, a tako i u federalnoj vladi. Nakon tog sastanka resorni ministar i predsjednik sindikata radnika u rudnicima zadovoljni dogovorenim. Imamo odluke za uprave javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine da će se sredstva prebaciti na račune rudnika Breza u Brezi i rudnika mrkog uglja Zenica u Zenici, čime će se izvršiti deblokada računa jednog i drugog rudnika, a samim tim otvoriti mogućnost primjene aktuelnog kolektivnog ugovora u jednom i drugom rudniku uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dajemo 60 dana rok Elektroprivredi upravi kompletnoj da se uradi plan sanacije ili organizacijnog uređenja RMU Zenica i da se takav plan usvoji od strane uprave i nadzornog odbora, a zatim potvrdi putem resornog ministarstva. Generalnog štrajka neće biti, poručuju rudari. Ako bude potpuna realizacija svega ovoga što se kazalo danas i svega onoga što se usaglasilo u Elektroprivredi, imamo situaciju da odluku o štrajku za 13. septembar u rudniku Breza i Zenica stavimo van snage. Resorni ministar je ponovio zahtjev da direktor rudnika mrkog uglja Zenica podnese ostavku. Međutim, sasvim je izvjesno da neće biti jedini. Odgovornost je
na svim izvršnim direktorima od generalnog direktora, dakle RMU Zenica, naravno izvršnog direktora koji je elektroprivred zadužen za ovaj sektor i naravno na generalnom direktoru. Dakle, takva je hijerarhija upravljanja. O utvrđivanju odgovornosti sutra detaljnije na sjednici federalne vlade u Mostaru, nakon koje će biti određeni pojedini zaključci. U našem trećem dnevniku govorimo o rješenjima trenutne krize u rudnicima i mogućnostima financijske konsolidacije. Gosti emisije su Amer Jerlagić, bivši direktor elektroprivrede Bosne i Hercegovine, Miralem Galijašević, zastupnik SDA u Zastupničkom domu Federacije Bosne i Hercegovine i Irfan Čengić, zastupnik SDP-a u Zastupničkom domu Federalnog parlamenta. Dobro večer i dobrodošli u treći dnevnik. Dobro večer. Gospodine Jerlagiću, evo čuli smo u uvodnim prilozima šta se to događalo posljednja 24 sata sa rudarima. Stupili su u štrajk glađu. Na sreću, taj štrajk je prekinut. Ispunjeni su neki od njihovih zahtjeva, međutim, problema je mnogo koji će se rješavati u nekom narednom periodu. Evo, rekli su u naredna dva mjeseca. Ko je evo napravio najveće propuste da rudnici generalno dođu u ovakvu situaciju? Pa evo, dozvolite mi da se vratimo malo u prošlost. 2009. godine donesen je zakon o konsolidaciji rudnika, ovih 7 rudnika koji su ušli u koncern elektroprivrede Bosne i Hercegovine i tada je ukupan dug bio 217 miliona maraka. Prihvatilo se još 23 miliona maraka od Kreke, tako da je kroz taj zakon svedeno na nulu, praktično 240 miliona maraka duga. Danas, 10 godina nakon zakona o konsolidaciji, dug je ovih 7 rudnika, možda ne Gračanice jedino, 400 miliona prema državi. Porezi, doprinosi i tako dalje. Odgovornost leži na upravama, prije svega rudnika, a isto tako i elektroprivrede. U jednom momentu, u mandatu 10-14, imali smo izjavu generalnog direktora elektroprivrede, gospodina Grabovice, da se oni ne žele baviti rudnicima. A lijepo nam je poručeno i od konsultanata međunarodnih da su 3 pravca. Jedan pravac je konsolidacija rudnika i ovog duga od 240 miliona maraka. Drugo je ulaganje elektroprivrede u tehničko-tehnološko osposobljavanje rudnika, jama, kopova da budu fizibilni, odnosno da budu održivi. I treći projekat je bio novi blok 7 i novi blok 8 i kroz to modernizacija 2 glavna rudnika, to su Kreka i Kakanj, naravno i sa ostalim rudnicima u koncernu. To je bio pravac djelovanja zacrtan za period od 10. dalje. Nažalost, ništa se od toga nije desilo i imamo situaciju koju imamo da je današnji dug preko 400 miliona maraka prema zašto državi. Evo rudnici nemaju elaborate o ekonomskoj isplativosti? Zato što se postavljaju politički podobni, a nesposobni direktori rudnika, izvršni direktori rudnika i nema odgovornosti. Ja nikad nisam krivio komorate, niti su oni bilo čim zaslužni što je ovako stanje. Ali, nažalost, nesposobne uprave, politički marionete koji nisu odgovorni za posao koji rade, da ne govorimo o kriminalima i dovedeni smo gdje smo dovedeni. Gospodine Čengiću, šta su evo kadrovi iz vaše stranke uradili ili nisu uradili da dođe do finansijske stabilnosti rudnika i povoljnijeg poslovnog ambijenta za samo njihovo poslovanje? Dakle, mi smo već u opoziciji 4 godine, a prije toga ovakve situacije nisu dešavale u našim rudnicima. Imate problem da zakon o radu koji je usvojen 2016. godine, mi smo upozoravali, ako se usvoji taj zakon, da će kolektivni ugovor nakon godinu dana prestati da važi. Upravo se to danas desilo rudarima. Da je stari zakon i naš amandman prihvaćen, kolektivni ugovor bi sve vrijedili dok se ne donese novi ugovor. I mi smo tada upozoravali na to, međutim, očigledno da vlast nije htjela da sluša. Drugi problem jeste 2009. i 2019. Na primjer, u Zeničkom rudniku isti broj radnika. U tom periodu stotine radnika je otišlo u penziju. Ko je i po čijem nalogu primao nove radnike, a svjesno u svim ciljevima je stajalo da taj rudnik mora smanjiti broj radnika za 50%. Tu ne govorimo o rudarima, govorimo o administraciji. Dakle, oni su punili administraciju, radnici koji su otišli u penziju, oni su primali nove radnike, iako svjesni da taj rudnik čak njegove proizvodnje 96% ide na plate. Dakle, mi se danas borimo da nijedan rudar ne smije ostati bez posla. I upravo akumulirani gubitak u 2017. godini je iznosio 34 miliona svih rudnika.
a dobit elektroprivrede je te godine iznosila 52 miliona. Dakle, elektroprivreda je od svoje dobiti mogla da servisira sva dugovanja svih rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine koje su u koncertu, ali nije to želila. S druge strane, vlada federacije uzela tu dobit i potrošila u projekte koje ni dan danas ne može da realizuje, poput tunela, raznih tunela, saobraćajnica i svega. Dakle, uzmamo dobit od elektroprivrede, umjesto da je uložimo u rudnike, mi uzmamo sebi da popunimo budžetske rupe i to je jako pogrešna politika vlade federacije. Evo da uključimo i gospodina Galijaševića u razgovor. Koje je po vama trenutno rješenje za ovu situaciju, odnosno krizu u rudnicima i uopće dugoročna, kakva je perspektiva rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine? Dakle, mi ovdje imamo dvije teme. Prva tema je ovaj silazak rudara, odnosno blokada rudnika, je li tako? I rješavanje tog problema. I ono što bih želio da naglasim, a nisam čuo u najavi, da je danas u parlamentu, u predstavničkom domu federacije, parlamenta federacije, da je jedna od tačaka, odnosno centralna tačka, bila informacija o stanju i financijskom izvještaju o stanju u rudnicima u federaciji. Emitovat ćemo to svakako nakon ovog razgovora. Da, ali želim da kažem, prije svega, drago mi je da li je došlo do koincidencije između ova dva događaja, dakle razmatranja na federalnom parlamentu i blokade. Ja vjerujem u to, dakle, Porezna uprava je uradila ono što je trebala da uradi, blokirala je dva rudnika, nađena su sredstva, pokazalo se da postoji država u disciplini plaćanja javnih prihoda i ono što je vrlo važno i najvažnije je da su rudari izašli živi i zdravi iz jama. Ja očekujem da se to neće više dešavati. Gospodine Galijaševiću, šta stoji evo u papirima koje su parlamentarci tražili od vlade? U kakvom stanju se nalaze jame i rudnici u kojima ti rudari rade? Dakle, čitava stvar, odnosno ta informacija govori o trenutnom stanju, odnosno u stanju rudnika, odnosno, evo tako da kažem, ovog sektora energetskog u periodu od 2009. do 2017. To je velik period. To je prvi puta jedan takav dokument koji je ušao, odnosno preko koga je ekonomija ušla u poslovanje rudnika, da se vidi ko gdje stoji i kako ko posluje, kakva je to produktivnost. Dakle, taj dokument treba gledati u kontekstu i čitavu situaciju u energetskom sektoru u kontekstu energetske zajednice, odnosno našeg pristupanja energetskoj zajednici, kao i u kontekstu evo, tako da kažem, izgradnje blokova 7 i 8 u Bosni i Hercegovini i smanjenja očitog potrebe za ugljem. Gospodine Čegić, evo, htjeli ste se nadovezati? Treba istinu govoriti građanima. U tom dokumentu piše da vlada federacija planira gasiti rudnike. Dakle, jasno i nedvosmisleno piše da planiraju gasiti rudnik u Zenci, otpust sve ljude koji rade za dobro, taj rudu. Dobro, to se ispominjalo prethodnih dana, da bi dakle, se trebalo gasiti jama Stranjani i Starijama. To u informaciji i strategiji. Dakle, to nije tačno. To nije stoji, tačno. To nije tačno. Okay. Rečenicu koja stoji da svi neprofitabilni rudnice trebaju da ugasi. Jedan od takvih jeste rudnik Zenca. To nije tačno. Tako navedeno. Treba, tačno tako je navedeno. Izvješta. Dakle, zaključak. Ne govorimo o zaključku, ne govorim šta stoji u informaciji elektroprivrede. Zaključak današnje sjednice vlade. Ne govorim dakle, o zaključku. Ministar, evo ja se moram nadovezati, ministar Džindić je bio gost prije dva dana na federalnoj televiziji i rekao je zbog ekonomske neisplativosti da bi najbolje bilo da se ugase dakle, jama Stranjani i stara jama. Evo, znači on je to rekao ovdje sjedeći na vašem mjestu. Danas je predstavnik vlade rekao da će gasiti jamu po jamu. Dozvolite se. To je on rekao na parlamentu. Smatram da je to politički neodmjerena izjava. Jer svaki... To je resorni ministar izjavio. Okay. Dakle, izjavio. To je trenutak. Dobro. To je trenutak izjava. Mi imamo dokument u kome je jasno, mi ga moramo staviti u kontekst novih događaja, novog puta Bosne, pristupanja energetskoj zajednici. Mi moramo kroz blok 7 i 8 procijeniti koje su to potrebe. Mi ćemo imati drastično smanjenje kroz direktive koje, evo, gospodin Jerelić se vjerovatno bolje razumije od mene, direktive Evropske unije preko Beča, preko te zajednice koji će nam reći da moramo smanjiti časove rada tih blokova. Mi moramo povećati efikasnost, smanjiti časove rada i očito da će biti smanjena potreba za ugljem. Dalje imamo smanjenje emisije CO2, potrebu smanjenja, odnosno plaćanja penala i tako dalje. Dobro, vi spominjete da moramo poboljšati efikasnost svakako, rada rudnika. Međutim, gospodine Jerlagiću, evo, u kakvim uslovima sada rade rudari i šta je sa ulaganjima
je ovako, u rudnike, koji su zaista zapušteni? Ne želim replicirati, samo želim da dopunim gospodina Galijaševića. Neće se smanjiti proizvodnja uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Za blok 7 i blok 8 potrebno je 5 miliona tona. To je produkcija koju danas radi ovih 7 rudnika u koncernu, izuzev Banovića, i samo će biti na drugi način iskorištenost jama, odnosno kopova. Za ova dva nova bloka potrebno je 5 miliona tona. Znači, ista količina uglja. Naravno, radi se o puno modernijoj opremi, opremi koja neće imati emisiju CO2 kakva je bila do sada, radi se o opremi koja će imati puno bolji stepen iskorištenja, manju emisiju sumpor dioksida, NOx-a, nekih čestica i tako dalje, da ne zamaramo vaše gledalce. Prema tome, što se tiče eksploatacije, ona će biti jednaka, ali načina eksploatacije i odakle, to je nešto drugo. Vrlo se dobro zna koji rudnici mogu biti fizibilni, koje jame mogu biti fizibilne, koje mogu biti održive, i jasno je kazano koji je put ka modernizaciji određenih jama, a koji je put ka eventualnom i gašenju. Ali ako je to gašenje, onda je to rekonstrukcija, modernizacija drugih jama, prebacivanje kadrova iz jednih u druge, jer niko nije vezan imenom i prezimenom za određeni kop ili određenu jamu. Da, evo, kada već spominjemo o gašenju tih pojedinih jama i rudnika, gospodine Čengiću, kako generalno do finansijske konsolidacije, s obzirom na to da evo postoji objektivan problem proizvodnje gubitaka i nerentabilnog poslovanja? Dakle, kada govorimo prije svega o cijeni, za koju su i rudari govorili. Mi danas po cijeni najmanju prodajem ugalj Vlad Federaciji. Tuzlanske kompanije koje uzmaju ugalj od istih tih rudara ga plaćaju skuplje, a kada ga na slobodnom tržištu prodaju još skuplje, dakle, zaradi. Dakle, Vlada Federacije nije od 2009. do danas promijenila cijenu uglja ni za jednu konvertilnu marku. Ista je cijena. Nije ni kilovat sat. Dobro, ali ista je cijena. Najjeftiniji zato zbog našeg stanovništva i prodajemo ga ispod tržišne cijene. Dakle, to je politika Vlade da ne bi dizala cijene našim građanima električne energije. Ali rudari ispaštaju, njihov rad se sve manje i manje cijeni. Koliko je bio hljeb 2009. gorivo i sve, a koliko je danas? Dobro, rudari generalno... A kada su pitanje nerentabilni rudnici, zato je i napravljen koncern. Da se oni rentabilni i da Elektroprivreda izvlači ove nerentabilne. Dakle, mi moramo sve rudnike gledati u konačnici, u zajednici. Dakle, zašto je 1500 radnika i dalje ima u rudniku Zenca, ako u ovih 10 godina stotine radnika otišlo u penziju? Ko je taj koji je primao i sebi glasačko tijelo pravio nove rudare, svjestan da ugrožava sve rudare? Znači, lokalni moćnici, direktori rudnika... Rekao li ja da su to politički motivirane uprave, a vrlo dobro znamo ko je u zadnjih 10 godina vedrio i oblačio politički u Bosni i Hercegovini. Evo, gospodin Galijaševiću, želite dodati? Pa, vidite, ja ne bi želio ovakvu diskusiju. Mi ne trebamo prepadati nikom zatvaranjem rudnika, gospodin Nerlegić je to fino rekao. Ma nemojte tako. Dakle, mi smo danas prvi puta došli u posjed dokumenta 2017. Ja moram naglasiti, ako hoćete da redamo vlade kad je ko bio, gubitak od 107 miliona jedne godine i dalje 70-80 je napravljen u periodu 10-14. Tačno se zna ko je bio direktor i ko je bio premijer vlade. Ali neću o tome da pričam. Mi imamo veći problem. Mi moramo rudare uvjeriti da produktivnost u određenim uslovima koji su propisani, koji su zagarantovani, da ćemo izvršiti restrukturiranje ovog sektora, rekao sam na način, dakle, kao što je rekao i gospodin Jerlagić, ulaska u energetsku zajednicu bloka 7 i 8, znamo da oni čine 80% proizvodnje električne energije, potrebe da izraze, i mi moramo modernizovati naše rudnike, i u tom smislu moramo djelovati na način da uvjerljivo kažemo da to su rudnici koji efikasno posluju i koji nam trebaju, a isto tako, to nije zatvaranje, to nije momentalno odustajanje od projekata i projekta, rudnika. Dakle, procijenit će se, napravit ćemo analize organizacione, tehničke i socijalne. Dakle, ja sam siguran da nijedan rudnik neće biti ostati, a da ne bude izbrinut. Dakle,
To moramo podržati. Ja dakle, mislim... kažete da nijedan rudar neće ostati bez posla. Neće. Ukoliko bi eventualno došlo do zatvaranja ovih jama koje je najavio resorni ministar. Apsolutno. Dobro, dakle, gospodine, neće niko ostati bez posla. Evo, gospodine Jerlagiću, mnoga dugovanja su se, tako da kažem, pojavila u međuvremenu. Kako riješiti problem i odakle namaći novac za sanaciju dugovanja, evo, poreznoj upravi? Prije svega. Evo, vidjeli smo danas ovo rješenje. Ovo je ad hoc rješenje. Dobro. Ovo nisu dugoročna rješenja i ovo ne smiju biti dugoročna rješenja. Ovakva rješenja će na kraju uništiti elektroprivredu. Znači, elektroprivreda mora stvoriti ambijent da rudnici budu produktivni, da se naprave nova dva bloka i da se rudnici modernizuju i da onda ta tona, taj gigadžul i bilo šta proizvedeno u rudnicima bude rentabilno i da rudar ima i dobru platu i kvalitetnu platu, a da mu bude produktivnost puno bolja nego što je danas modernizacijom rudnika. Moramo privoditi razgovor... kraju, evo, kratko, molim vas, gospodine Čengić. Ako možete samo objasniti zašto u informaciji koju smo dobili od elektroprije danas stoji da je cilj u Zeničkom rudniku smanjiti najmanje za 50% broj zaposlenih. Ovako, vrlo dobro se zna da su tri jame u Govorimo o Zeničkom četvrtom rudniku. Govorimo o Zenici. Znači, imamo raspotoče koje je rentabilno, imamo staru jamu koja je na granici rentabilnosti i sa adekvatnim ulaganjem može se stvoriti ambijent da bude rentabilna i imamo sporne stranjane koji su sporni 10 godina. Nisam to pitao, samo kako će smanjiti broj 50% da nikoga ne otpusti? Imamo mogućnost da idu u druge rudnike. Ali ne piše to u informaciji. Jasno, smanjenje se traži. Iz rudnika Zenica neće biti niko otpušten. A kako će se onda ostvariti plan? Pa naravno, ljudi će koji... ići u penziju, koje za penziju. Otišu su ljudi u penziju i niko nije, novi su primani na ta mjesta. Gospodine Čengiću, vrlo dobro ja znam šta sam ostavio u elektroprivredi 2010. godine i kakav je bio trend smanjenja. Dva čovjeka u penziju, jedan se prima. Danas i 2009. je isti broj radnika. E, pa nažalost, pa nije više, pa nije identičan. Znači, u rudniku Zenica je identičan broj radnika. Drugi rudnici poput Kreke su smanjili broj radnika i slično. U Zenici je ostao isti broj. Malo, ali ima rješenje i PricewaterhouseCoopers je dao u svojim zaključima način i put kako se to treba realizirati. I to piše u ovoj informaciji i ništa ne primjenjuje. Evo, gospodine Galijašić, kratko za kraj, molim vas. Dakle, informacija nije restruktuirana. Nije strategija, nije dokument po kome ćemo raditi neke stvari. Mi trenutno u Zenci imamo nesreću da je čelo koje je nabavljeno za 39 miliona, koje je postavljeno da radi, da efikasno radi, mislim na aparaturu, da je potopljeno. U staroj jami, u raspotuću. Dakle, mi imamo slučaj sličnog čela koje je instalirano u Kaknju. Kakav se oporavio? Neko kaže gubitak. Mi smo vidjeli na Fondu zdravstvenog osiguranja da Kakan izmiruje svoje obaveze. Mi to očekujemo i u Zenci. Danas je borba da se stavi u... Dakle, da kažem, informacija, dobar, vrlo, vjerujte mi da je čovjek koji je prezentirao informaciju iz elektroprivrede na jedan, moram vam reći, onako agresivan način rekao sve slabosti i mi ćemo ih prihvatiti. Međutim, mi imamo jasan cilj šta trebamo uraditi. Nijedan rudar neće ostati bez posla. Evo, to je nekako hrabrujuća poruka za kraj i za sve rudare. Gospodo, isteklo nam je vrijeme. Hvala što ste izdvojili vrijeme i bili gosti Trećeg dnevnika. Hvala vam na pozivu. A šta je dugoročno rješenje za više od 13.000 rudara u federaciji? Razmatrano je to i na sjednici Zastupničkog doma federacije. Na većinu je rješenje reorganizacija rudnika i zbrinjavanje rudara. To će značiti i zatvaranje nekih pogona, što pojedini tumači kao skupljanje političkih poena preko leđa rudara. Kumulirani gubitak kod svih rudnika je iznosio na kraju 2017. 769 miliona maraka. Znači, iz godine u godinu su rudnici poslovali negativno. Još veći problem je zapravo rast obaveza. Ukupni nivo obaveza po svim osnovama tada je iznosio 748 miliona. Ono što je najteži problem kod svih rudnika, naravno kod nekih u većoj mjeri, kod drugih u manjoj, to je nelikvidnost.
Ovo su samo neki od negativnih rezultata poslovanja rudnika u Federaciji do 2017. godine. Negativno mišljenje dali su i revizori. Za elektroprivredu BiH dugoročno rješenje su radikalne promjene. Većina radnika je neodrživa, a obim proizvodnje je ograničen. Za federalnog premijera rješenje je restrukturiranje rudnika. Očito je dakle da ćemo to morat raditi. Ovdje je Emir pomenuo i treba pomenuti, znači i mogućnost, znači zatvaranja nekih kapaciteta. Znači postoje znači kapaciteti koji jednostavno na jednu tonu uglja mi tamo moramo namiriti 203 marke, a ugalj je na tržištu znatno jeftiniji. Ali poručuje, restrukturiranje nikome ne smije naškoditi. Svako zatvaranje rudnika znači će zbrinjavanje rudara, bilo u drugi rudnik ili sektor. Neki već predlažu rješenja. Mi imamo situaciju trenutno da građevinskom sektoru fali 1.500 ljudi. 1.500 ljudi, mi sve te rudare možemo da zbrinemo, ali jednostavno vlada federacije mora da ponudi reindustrializaciju, odnosno poticajnu mjeru građevinskom sektoru. Drugi nisu za zatvaranje rudnika bez plana. Potrebno je restrukturiranje unutar elektroprivrede, što bi značilo spajanje rudnika sa termoelektranama. Kažu, rudnici rade, proizvodnja je veća za 1 000 000 tona, smanjen je broj zaposlenih, a rudnici se ipak ne mogu sami finansirati. Gdje idu sredstva od njihove proizvodnje? Gdje idu sredstva od ova, kao, koja su profit elektroprivrede i gdje ih oni ulažu? Je li to skupljanje jeftinih političkih poena pa gradimo ceste, a imamo akcize koje leže i novac? Sad sam dobio podatak da je dobit elektroprivrede bila u 2018. godini 60 miliona maraka, a da je minus svih ovih rudnika 34 miliona. Dolazimo do plus 26 miliona. Za ovakvo stanje krivi su menadžmenti, tvrde u DF-u. Najavili su i pokretanje aktivnosti kako bi odgovorni i krivično odgovarali i kako bi se istražila njihova stečena imovina. Znamo šta znači ovaj menadžment rudnika, šta znači direktori rudnika koji su mali bogovi praktično u tim gradovima. Tu se sve odvija, vezano za zapošljavanje, kadrovsku politiku, znači veliki uticaj, veliki novac. Parlamentarci su donijeli zaključke, pristupiti restrukturiranju rudnika. Elektroprivreda će izvršiti analizu svakog rudnika, održivost eksploatacije rudnika i predložiti zatvaranje neodrživih pogona s planom zbrinjavanja rudara. Ni nakon 11 dana generalnog štrajka i prvih pregovora sindikata obrazovanja sa vladom Unsko-sanskog kantona nema naznaka za skori sporazum i početak školske godine u Krajini. Sindikat tvrdi da vlada svojim prijedlogom radi na razjedinjavanju sindikata, dok iz vlade pozivaju sindikate da poštuju prava djece. Prošle sedmice vlada je uputila općinskom sudu tužbu da se ispita zakonitost štrajka, pozivajući se prvenstveno na poštivanje dječjih prava, na šta je sud donio rješenje po kojem se štrajk u osnovnim školama mora prekinuti. Polusatnim štrajkom upozorenja kolegama iz Unsko-sanskog kantona u znak podrške i solidarnosti pridružile su se i kolege prosvjetni radnici iz cijele federacije. Dok ne bude dogovora, nema ni nastave. Ljetni period nije bio dovoljan prosvjetnim radnicima da se izbore za svoja prava, zbog čega sada najveću štetu snose učenici. Ono što je najznačajnije spomenuti, vrijeme štrajka, odnosno podrške, bit će plaćeno, a ne mora se nadoknađivati. Od 2008. godine traje borba radnika propalih tuzlanskih giganata za njihova prava. Najprije iza zatvorenih vrata svojih fabrika, a potom godinama unazad i ispred zgrada pravosudnih institucija u Tuzli. Fabrike u kojima su osiguravali egzistenciju sebi i svojim porodicama više ne rade. Neke su i privatizovane, u nekim proizvodnja u potpunosti ugašena, a radnici prinuđeni svoja prava tražiti na ulici. Radnici će, kako ističu, nastaviti proteste svake srijede do ispunjenja zahtjeva. U Hercegovini je sve više nezadovoljnih radnika koji svoja prava i bolje uslove rada traže na ulici. Danas su jednosatni štrajk upozorenja održali radnici Hrvatske pošte Mostar zbog, pored ostalog, malih plata, nedostatka radnika u proizvodnim sektorima, loše organizacije posla, ali i mobinga. Okupljani su poručili da se upravo zbog mobinga od pojedinih članova uprave štrajku odazvao manji broj radnika. Ne smiruju se reakcije na plan izraelskog premijera Benjamina Netanjahua da anektira dio okupirane zapadne obale ukoliko naredne sedmice pobjedi na izborima. Zvanični Jordan, Turska i Saudijska Arabija oštro su kritikovali taj potez, a Arapska liga nazvala ga je agresijom.
Izraelski premijer jučer je obećao aneksiju dijela okupirane zapadne obale na granici s Jordanom i sjevernog dijela Mrtvog mora, ukoliko mu građani ponovo osiguraju jasan premijerski mandat. Dodao je da će američki predsjednik nakon izbora naredne sedmice predstaviti svoje rješenje vijeka za stalni sporazum između Izraela i Palestine. Za nas to predstavlja izazov, ali nam daje i veliku priliku. Ovo je historijska prilika koja se ne ponavlja, da se proširi suverenitet Izraela na naša naselja u Judeji i Samariji, kao i na neke druge važne regione za našu sigurnost, nasljeđe i budućnost. Netanjahu se suočava sa političkom dilemom zbog svog neuspjeha. Ovakvom izjavom želi osvojiti glasove ekstremnih izraelskih glasača. Plan izraelskog premijera zasigurno bi dobio snažnu podršku desničarskih stranaka o kojima Netanjahu zavisi kako bi mogao formirati koaliciju. Međutim, njegove izjave naišle su na oštre kritike arapskih država i Ujedinjenih nacija. Vijeće Arapske lige smatra ovu izjavu novom izraelskom agresijom s namjerom da prekrši međunarodni zakon, UN-ovu povelju i relevantne rezolucije međunarodne legitimnosti. Anektiranje doline Jordana na bilo koji način i u bilo kojem obliku znači samo jednu stvar, potkopavanje bilo kakvog izgleda za mir između Palestinaca i Izraelaca. Bilo koja odluka Izraela da nametne svoje zakone, nadležnost, administraciju na okupiranu zapadnu obalu je bez ikakvog efekta u međunarodnom pravu. Izrael je okupirao zapadnu obalu u ratu 1967. a Palestinci nastoje to područje pripojiti budućoj državi. Prema međunarodnom pravu sva jevrejska naselja na tom palestinskom teritoriju smatraju se ilegalnim. I Dnevnik je završen, poštovani gledaoci. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Slabi lokalni pljuskovi su mogući na sjeveru i istoku Hercegovine, te zapadnim, centralnim i istočnim područjima Bosne. Vjetar slab sjevernog smjera. Jutarnja temperatura od 10 do 15, na jugu do 20, najviša dnevna od 20 do 26, na jugu do 30 stepeni. U naredna tri dana stabilnije vrijeme uz više sunčanih intervala. U petak u Bosni prije podne dosta magle i niskih oblaka. Sunčanije u drugoj polovini dana. U Hercegovini sunčano. U subotu sunčano uz malo do umjerenu oblačnost. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća je magla ili niskana oblaka. U nedjelju pretežno sunčano. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna. Tokom prijepodneva će biti ugodnije, dok su u drugom dijelu dana usred mjestimično sparnog vremena kod osjetljivih osoba moguće meteoropatske reakcije. Hvala na pažnji i doviđenja.